Dobar dan. Gledate Centralni dnevnik. Ovo su naslovi dana. Bivši direktor Uprave prihoda i carina Rade Milošević pušten da se brani sa slobode. Po izlasku iz zatvora poručio da je sve namještaljka bivših službenika AMB-a i carina. To je bilo besmisleno, se očekuje da će biti podignuta optužnica. Jer ovdje se sada neka druga lica sumnjiče da su osnovala organizovanu kriminalnu grupu. Nikšićko tužilaštvo formiralo predmet zbog sumnje da je predsjednik odbora direktora elektroprivrede Željezara Nikšić Marko Perunović zloupotrijebio službenu karticu na platformi za kockanje. Iz Nikšićke alternative očekuju da se proces završi do kraja. Može da se pogriješi jednom, evo može i dva puta, ali stvarno 3 puta ili 19 puta ne može se pogriješiti. Zamjenik gradonačelnice Podgorice Danilo Šaranović saopštio da je situacija u gradskom preduzeću Čistoća teška i optužio bivšeg direktora Andriju Čađenovića da je uvećao dug 20 puta. Ono što je naša obaveza jeste da dokumentaciju učinimo dostupnom specijalnom državnom tužilaštvu, a oni neka dalje preuzmu obaveze i svoje nadležnosti. U Londonu počela konferencija posvećena obnovi i oporavku Ukrajine. Predsjednica Evropske komisije ne sumnja da će se ta zemlja jednog dana pridružiti Uniji. Zbog devastacije ribljeg fonda i nebrige države negoduju sportski ribolovci. Ako nadležni ne reaguju, najavljuju proteste. Niko se na to ne okreće. Oni kao navodno dolaze da čuvaju moraču oko 6 posle podne, da uvate dijete ako peca na mušicu ina. Ali ih nema preko dana i noći kad se vataju krivolovci. Sjutra sunčano i toplo do 35 stepeni. Bivši direktor Uprave prihoda i carina Rade Milošević pušten je da se brani sa slobode. Kao alternativna mjera određena mu je zabrana napuštanje Nikšića, javljanje policiji i oduzet mu je pasoš do kraja trajanja krivičnog postupka. Milošević je uhapšen zbog sumnje da je organizovao kriminalnu grupu koja je, umjesto da ih spali, krijumčarila zaplijenjene cigarete. U izjavi medijima po izlasku iz zatvora kazao je da je sve velika namještaljka bivših službenika AMB-a i carina, a javnom servisu da će tužiti državu zbog polugodišnjeg zatvora, ali da je očekivao veću podršku svoje partije. Nakon nešto više od pola godine koliko je proveo u istražnom Spuškom zatvoru, bivši direktor Uprave prihoda i carina Rade Milošević pušten je da se u daljem toku postupka brani sa slobode. Potvrdio je za Novu i njegov advokat Vladan Bojić. Ovu odluku je donio sudija za istragu Goran Šćepanović. Od jučerašnjeg pritvora, jučerašnjeg proširenja istrage u onolikoj meri, to je bilo besmisleno, se očekuje da će biti podignuta optužnica. Jer ovdje se sada neka druga lica sumnjiče da su osnovala organizovanu kriminalnu grupu. Pa ne može onda stvori nešto što je već stvoreno. To sam rekao nakon prvog saslušanja. Nakon što je napustio istražni zatvor, Milošević je novinarima kazao da je kompletan proces namješten i to od strane bivših članova AMB-a i određenih carinika, a pokazalo se ovih dana da su članovi kriminalne grupe koja djeluje od 2018. godine. Kazao je i da će učiniti sve što je u njegovoj moći da obezbijedi javno suđenje i da građani vide na osnovu čega je držan u pritvoru 6 mjeseci. Njemu je sada kao alternativna mjera određena zabrana napuštanja Nikšića, javljanje policiji i oduzet mu je pasoš do kraja trajanja krivičnog postupka. Sad ćemo vidjeti jer ovamo imamo repove od 2018. godine, a verovatno će se još urikvati samo. Ja sam ličnog ubeđenja na osnovu dokumentacije svih saznanja da to datira mnogo dalje. Ali za ovo sad su neki Mićković, ja pojma nemam koje je neki lik. Vidim neki ubekstvo je taj neki novi šef organizovan, taj je šef u stvari. On je u stvari organizovao tu grupu, pošto vidim ova iste imena koji se promiču i u predmetu rade to. I svi stavljaju da ih je rade sve organizovani, bili organizovani pre 5 godina pre nego što rade to. O čemu se radi, mislim, to je priča za malo leto. SDT vjeruje da je prošlog ljeta u nekoliko navrata Uprava prihoda i carina, na čijem je čelu tada bio Milošević, organizovala akcije spaljivanja oduzetih cigareta, ali da je 90% paketa umjesto u pećima završavalo u švercerskim rukama. Državni tužilac i potparol specijalnog državnog tužilaštva Vukas Radonjić saopštio je da je to tužilaštvo proširilo istragu u predmetu protiv Miloševića, kao i da se trenutno sprovodi istraga protiv 19 okrivljenih fizičkih i jednog pravnog lica, jer postoji osnovana sumnja da su počinili krivična djela u periodu od kraja 2018. do 2022. godine.
Specijalno državno tužilaštvo je 5. oktobra prošle godine odredilo sprovođenje istrage protiv tri okrivljena lica za krivična djela stvaranje kriminalne organizacije i primanje mita, a 23. decembra proširilo istragu i protiv okrivljenog bivšeg direktora Uprave prihoda i carina za krivično djelo stvaranje kriminalne organizacije, a protiv četiri okrivljena za krivična djela stvaranje kriminalne organizacije i primanje mita. Milošević je uhapšen 21. decembra prošle godine zbog sumnje da je organizovao kriminalnu grupu koja je, umjesto da ih spali, krijumčarila zapljenjene cigarete. Prije nego je uhapšen i sproveden u zatvor, Milošević je privođen i početkom oktobra zbog sumnje da je umiješan u šverc cigareta. Advokat Bojić najavio je i ustavnu žalbu protiv posljednjeg rješenja Vrhovnog suda, kojim je Milošević u pritvor bio produžen do 21. juna, jer je donijeto uz, kako kaže, puno nepoštovanje odluke Ustavnog suda. Kaže i da će protiv prethodnog rješenja Višeg suda o postojanju osnovane sumnje podnijeti predstavku Evropskom sudu u Strasburu do 7. jula, kada ističe rok. Crnogorski policajci sa kolegama iz Republike Srpske rasvijetlili su prevaru počinjenu u aprilu u filijali Lovćen banke u Herceg Novom. U akciji kodnog naziva Lovćen pretreseno je više lokacija na području Banja Luke i Trebinja, pronađeno je i oduzeto oko 25.000 eura, veća količina oružja i municije, narkotika, kao i drugih predmeta koji se mogu dovesti u vezu sa izvršenjem ovog krivičnog dijela. Podsjetimo, prevarantkinja za kojom je policija tragala je navodno 11. aprila najavila da će podići ušteđevinu u filijali banke u Herceg Novom, odakle su joj, s obzirom na to da se radi o velikom iznosu, obavijestili kada da dođe. Dan kasnije ona je sa rancem ušetala u banku, uzela novac Budvanki M.O. i otišla. U Osnovnom državnom tužilaštvu u Nikšiću uformiran je predmet zbog sumnje da je zloupotrijebljena službena platna kartica Elektroprivrede Željezara Nikšić. Da je u noći između subote i nedjelje greškom umjesto privatne upotrijebio biznis karticu, potvrdio je predsjednik odbora direktora tog preduzeća Marko Perunović i zbog toga podnio neopozivu ostavku. Ostavka je uslijedila nakon što je Alternativa Crna Gora na Facebook stranici objavila da je Perunović službenu karticu koristio za privatna plaćanja na jednoj platformi za kockanje, odnosno da je bilo 19 transakcija od po 1000 eura. Povodom zloupotrebe službene platne kartice Elektroprivrede Crne Gore Željezare Nikšić, kojom je u noći između 27. i 28. maja predsjednik odbora direktora te kompanije Marko Perunović za online kockanje skinuo sa računa 19.000 eura, danas je u Nikšićkom ODT-u formiran predmet, što je za novu potvrdila i državna tužiteljka i potparol tog tužilaštva Vjera Mićunović. Preduzimaju se sve zakonom propisane mjere i radnje neophodne za donošenje odluke. Predmet je formiran nakon što je Alternativa Crna Gora na Facebook stranici objavila da je Perunović službenu karticu koristio za privatna plaćanja na jednoj platformi za kockanje, odnosno da je bilo 19 transakcija od po 1000 eura. Perunović je u obraćanju javnosti naveo da je u pitanju nesmotrenost, te da, kako bi kaže dušebrižnici čija je smisao postojanja blaćenje uspješnih ljudi bili spokojni, daje neopozivu ostavku na mjesto predsjednika odbora direktora Elektroprivrede Crne Gore Željezara. Iz Alternativa Crna Gora kažu za novu da od nadležnih očekuju da ovaj slučaj ispitaju do kraja. Nama su dostavljeni svi dopisi koji su išli, svi izvodi sa kartice koja je provučena nekoliko puta i naravno zaista to je za nas bilo dovoljno da reagujemo i da to objavimo i da odmah proslijedimo nadležnom organu da postupa u skladu sa zakonom i svojim nadležnostima, ali je zaista simptomatično to da je ta kartica više puta provučena. Iako je suma od 19.000 eura već u ponedeljak vraćena na račun Elektroprivrede Crne Gore i nije nanešena šteta kompaniji, postavlja se pitanje da li je zaista Perunović, kao što je i kazao 19 puta, mogao da napravi istu grešku i privatnu karticu zamijeni službenom. Može da se pogriješi jednom, evo može i dva puta, ali stvarno tri puta ili 19 puta ne može se pogriješiti. Ali to negdje govori zaista koliko mi negdje u državnim preduzećima, u firmama, generalno i privatnim firmama negdje imamo zaista te nosioce državnih funkcija ili nekih drugih
koji zaista negdje kao da izgube kompas u svemu tome. Predsjednik odbora direktora Elektroprivrede Crne Gore Milutin Đukanović smatra da nije bilo namjere u svemu, a da je ostavka Perunovića očekivana. To kako je 19 puta pogriješan, ali znam da je novac vraćen u ponedjeljak. 29. to sam dobio informacije i dokumentaciju, vraćene, kažu još nije s ovoga razdužen, a već je vraćen. Mislim da nije bilo namjere, sad kako ide plaćanje, te detalje online i taj sistem kako funkcioniše i kako su tehnički to odrađeno, ne znam te detalje. Mislim da je njegova ostavka moralan čin. Ja još jednom kažem, da je novac vraćen 29. desilo se 27. do 28. subota na nedjelju. Rekli su mi čak da je prije taj njegov novac vraćeno što je razduženo s ovoga žiroračuna za ljeto. Odlazak sa funkcije cijene i u alternativi, ali i pitaju. Ok, poštujemo što je gospodin Perunović podnio ostavku. Ali, sa druge strane, a šta da se nije sve ovo desilo? A šta da alternativi niko nije poslao svu tu dokumentaciju, ukazao na to što se desilo? A šta da mi to nismo objavili? Da li bi zaista došlo do te ostavke? To je ključ svega. Ok, novac je vraćen, ali da li je normalno da neko online kocka sa karticom jednog preduzeća? Povodom ovog slučaja i Elektroprivreda Crne Gore, Željezara je sprovela interni postupak i uputila dokumentaciju matičnoj kompaniji Elektroprivrede Crne Gore, koja ima zakazanu sjednicu odbora direktora naredne sedmice, a na kojoj će i ovaj događaj biti jedna od tema. Komentar NVO sektora koji se bavi ovom problematikom je da se loše prakse nastavljaju. Ina Smrdović iz Akcije za socijalnu pravdu u pitanje dovodi samo postojanje takozvanih biznis kartica kakvu je inače koristio Marko Perunović. Iz Mansa ističu da će od Elektroprivrede zatražiti podatke i sve izvode sa njihovih računa i kartica jer misle da javnost o tome mora biti obaviještena. Nemanja Živaljević. Slučaj Marka Perunovića pokazuje jedno, ukazuju sagovornici Nove, da umjesto da su u državnim kompanijama i institucijama prekinuli loše prakse, one su nastavljene. Strahuju da bi posljednji slučaj bio nedostupan javnosti, da ga nevladina organizacija Alternativa nije otkrila. Vrlo vjerovatno bi prošlo ispod radara i zaista je velika stvar kada jedna nevladina organizacija, u konkretnom slučaju Nikšićka Alternativa, je uspjela da dođe do ovakvih informacija. Na ovom primjeru konkretno možemo vidjeti da taj nadzor koji bi trebalo da postoji da je očigledno zakazao, jednostavno imajući u vidu da se ta zloupotreba otkrila, to je prezentovana javnosti tek 20 dana nakon što se ona zapravo i desila. Dobro je, kaže Mrdović, što je novac vraćen na račun Elektroprivrede, ali se postavlja važnije pitanje. Zašto u državnim kompanijama članovi menadžmenta dobijaju takozvane biznis kartice? Da li to znači da oni te kartice koriste za troškove reprezentacije ili, da budem plastična, za ručkove, večere, šta god, za gorivo, za ne znam, neke druge potrepštine za koje mi kao građani, ako i sve to plaćamo, očigledno ne znamo zašto se sve koristi i gdje je tu granica. Da bi se granica znala, potrebno je da Elektroprivreda javnosti saopšti ko koristi kartici i u koje svrhe, kaže naša sagovornica. Ja bih voljela, recimo, da iz menadžmenta Elektroprivrede, koja je majka kompanija, konkretne kompanije, saopšte koliko oni posjeduju menadžmentu biznis kartica, koliki su njihovi limiti i iznad svega da otvore te biznis kartice, da vide građani koliko su oni koštali državnu kompaniju u proteklom periodu, proteklih par godina, otkako su oni tu imenovani. Iz Mansa podsjećaju pak da već neko vrijeme ne mogu da dobiju podatke Elektroprivrede o poslovanju koje im uporno traže. Mi ne možemo od te kompanije da dobijemo zvanične podatke o poslovanju, ne dobijamo platne liste, ne dobijamo dijelove kolektivnog ugovora, ne dobijamo podatke o naknadama menadžmentu, ne dobijamo podatke o licima koje je ta kompanija zaposlila, čime se šalje poruka o jednoj zatvorenosti specifičnoj te kompanije. Građani imaju pravo da znaju kome su ustupili svoj novac, svoje kompanije i svoje resurse na korišćenje. Iz Mansa najavljuju da će od Elektroprivrede i njenih ćerki kompanija zatražiti izvode sa svih računa i kartica kako bi se utvrdilo na koji način troše novac građana. Mrdović sa druge strane smatra da bi stvari trebalo dovesti u normalu na nivou cijele države.
Jako bi bilo dobro da konačno pokušamo saznati na nivou državnih kompanija, na nivou državnih organa, na nivou institucija i tome slično, koji je opseg tih biznis kartica, dakle o kom se broju radi, koji su limiti tih biznis kartica i zašto se uopšte izdaju te biznis kartice. Zašto će njima biznis kartice da na plate koje inače imaju i na čitav niz drugih beneficija, oni imaju dodatne beneficije, oni žive na račun ove države. To je nedopustivo. Afera čini se i u Podgoričkoj lokalnoj upravi. Zamjenik gradonačelnice Danilo Šaranović saopštio je da je gradsko preduzeće Čistoća kroz donacije, sponzorstva i jednokratne pomoći za vrijeme mandata bivšeg direktora Andrije Čađanovića isplatilo preko 380.000 eura. Navodno su lažirani izvještaji kako bi se prikrilo negativno poslovanje. To su samo neke od zloupotreba u tom preduzeću za koje nova gradska uprava optužuje Čađanovića, inače funkcionera DPS-a, tvrdeći da mu je kroz četvorogodišnji rad prioritet bilo davanje novca u izborne svrhe iz ionako siromašne kase Čistoće. Prikupljenu dokumentaciju uputiće specijalnom državnom tužilaštvu. Danica Bogdanović. Situacija u Podgoričkoj Čistoći alarmantna je, a sposobnost da obavlja svoju funkciju ugrožena, saopštio je zamjenik gradonačelnice Podgorice Danilo Šaranović na preskonferenciji na kojoj su prezentovani dokazi koji navodno upućuju na nezakonit rad u tom preduzeću. Prema riječima Šaranovića, bivši izvršni direktor Čistoće Andrija Čađanović uspio je da između ostalog uveća dug preduzeća čak 20 puta. Danom njegovog imenovanja 18.2.2019. godine, dugovanja ovog privrednog društva prema svim povjeriocima su bila niža od 100.000 eura, a na dan isteka njegovog mandata 13.6.2023. godine dugovanja Čistoće prema povjeriocima su viša od 2 miliona eura. Šaranović je iznio dokaze i o navodnom friziranju financijskih izvještaja prema kojima je Čađanović za sponzorstva, donacije i jednokratne pomoći isplatio 383.000 eura, od čega 185.000 samo tokom prethodne i prve polovine ove godine. Očigledno je da su predizborne aktivnosti po znacima navoda značajno motivisale gospodina Čađanovića, inače potpredsjednika DPS-a Podgorica, da bude široke ruke u isplati donacija i pomoći pojedincima, a sve iz ionako siromašne kase gradskog preduzeća Čistoće. Te isplate su, kaže zamjenik gradonačelnice, vršene bez validne dokumentacije i potpisa osoba koje predaju zahtjev za jednokratnu pomoć, a sve kršeći zakon o finansiranju političkih subjekata i izbornih kampanja, jer je broj samih isplata rastao tokom predizborne kampanje. Pročitao je i nekoliko izjava dugogodišnjih zaposlenih u rukovodstvu Čistoće, koji priznaju da su Čađanović i bivša predsjednica odbora direktora tog preduzeća, Stanislava Martinović, na njih vršili pritisak da lažiraju financijske izvještaje kako bi se prikrilo negativno poslovanje tog privrednog društva. Tu, prema riječima Šaranovića, nije kraj zloupotrebama. Broj zaposlenih se od 2019. godine, kada je Čađanoviću počeo mandat, kao što vidite, povećao sa 470 na 660, što je 190 više ili za gotovo jednu trećinu. A u nezvaničnom smo saznanju da postoji više desetina lica koja već duže vrijeme primaju platu u Čistoći, a da su svoj prvi radni dan u ovom privrednom društvu imali, znate kad? 13.6. A svi smo naučili do ovog trenutka da je 13.6. posljednji dan mandata Andrije Čađanovića. Svi prikupljeni dokazi će, kaže Šaranović, biti upućeni specijalnom državnom tužilaštvu, ali nije precizirao hoće li glavni grad podnijeti krivičnu prijavu protiv Čađanovića. Ono što je naša obaveza jeste da dokumentaciju učinimo dostupnom specijalnom državnom tužilaštvu, a oni neka dalje preuzmu obaveze i svoje nadležnosti. Na kraju, napominje Šaranović, ostaje pitanje hoće li ovog mjeseca u Čistoći biti dovoljno novca da se isplate zarade zaposlenima. Najavio je pak da će glavni grad pokazati odgovornost prema preduzeću čiji je i osnivač. Na tvrdnje Šaranovića reagovao je bivši direktor preduzeća Čistoća Andrija Čađanović, tvrdeći da Šaranović i novi predsjednik odbora direktora Čistoće Milan Vukadinović vrše mobing u tom preduzeću.
da u preduzeću Čistoća postoji promil sumnje za nezakonito poslovanje za vrijeme dok sam ja bio izvršni direktor, ni zamjenik gradonačelnice, ni predsjednik odbora direktora ne bi časom časili da podnesu krivične prijave protiv mene. Suočeni sa činjenicama koje su suprotne onome što su saopštavali nedjeljama i mjesecima unazad, odlučili su se za medijski performans koji će se njima vratiti kao bumerang, naveo je Čađenović. Policajac iz Herceg Novog Balša Vemić juče je teško povrijeđen tokom obavljanja službene dužnosti sprovodeći uhapšenog ruskog državljanina VR koji je pokušavao da pobjegne. U saopštenju uprave policije navodi se da je Vemić zadobio teške tjelesne povrede padom sa potpornog zida u vidu naprsnuća kuka i kičmenog stuba te da je hospitalizovan u bolnici u Risnu. Postupajući po prijavi za porodično nasilje, policija je uhapsila VR koji je upućivao prijeteće riječi majici, a utvrđeno mu je i prisustvo alkohola u organizmu. Predsjednik Hrvatske građanske inicijative Adrian Vuksanović ponovio je da je Pokret Evropa sad na vanrednim parlamentarnim izborima dobio najviše mandata, pa bi bilo prirodno da se mandat za sastav buduće vlade da lideru PES-a Milojku Spajiću. Vuksanović je u emisiji Link na radiju Crne Gore kazao da uvažava stavove koalicije za budućnost Crne Gore, ali ih ne vidi kao partnere u budućoj vladi, dok bi, kako je dodao, Demokratska partija socijalista dala stabilnost 44. vladi. Dodao je i kako oni neće po svaku cijenu ulaziti u izvršnu vlast i neće se puno nuditi zbog određenih principa. Vuksanović smatra i da će buduća vlada biti stabilna ako se okupe oko istih vrijednosti i principa, odnosno članstva u NATO-u i puta ka Evropskoj uniji. Britanski premijer Rishi Sunak na konferenciji posvećenoj obnovi Ukrajine najavio je novu pomoć Kijevu, a prva žena Evropske komisije Ursula von der Leyen kako vjeruje da će ta zemlja jednog dana postati članica Unije. Desetine mrtvih u ženskom zatvoru u Hondurasu, dok su spasioci u trci sa vremenom u pokušaju da pronađu podmornicu koja je vozila turiste u obilazak olupine Titanika. U sukobu rivalskih bandi u ženskom zatvoru u blizini glavnog grada Hondurasa poginula je 41 osoba, saopštila je tamošnja policija. Sukob se dogodi u zatvoru koji se nalazi 25 km sjeverno od Tegucigalpe, rekao je za France Press portparol policije Edgardo Barahona. Ministarstvo bezbjednosti saopštilo je na Twitteru da osuđuje vandalizam i da je proglašena vanredna situacija. Lokalni mediji su prenijeli da su članice jedne ženske grupe zapalile ćeliju rivalske bande. U tom zatvoru je oko 900 žena. Mnogi pripadnici policije i vojske su raspoređeni oko zatvora, gdje su se također okupili rođaci zatvorenica. Vlasti nam ne daju nikakve informacije. Od 8 sati ujutro je problem i nisu nam dali popis ljudi koji su barem živi. Mi zahtijevamo da nam kažu šta se događa. Kao rodbina smo u neizvjesnosti. Treba nam popis ljudi koji su živi, ne popis mrtvih. Jer dok ne dođu vještaci, ne možemo dobiti podatke ni o jednom od njih. Umiremo ovdje od boli i muke. Predsjednik Sjedinjenih Američkih Država Joe Biden kineskog predsjednika Xi Jinpinga nazvao je diktatorom, ocjenjujući da je Xiu bilo vrlo neugodno kada je nedavno oboren kineski špijunski balon koji je letio iznad Sjedinjenih Država. Biden je to rekao na prikupljanju sredstava u Kaliforniji dan nakon što se američki državni sekretar Antony Blinken sastao sa Xijem u Pekingu, a s ciljem ublažavanja napetosti i rivalstva između dviju zemalja. Balon je početkom februara nedjelju dana letio preko Sjedinjenih Država i Kanade, a oboren je po Bidenovom nalogu iznad Atlantskog okeana. Taj incident, zbog kojeg je Blinken i odgodio prvobitno planiranu posjetu Pekingu, kao i razmjene posjeta američkih i tajvanskih zvaničnika, ojačali su napetosti između Sjedinjenih Država i Kine. Američka obalska straža saopštila je da je kanadski avion detektovao podvodne zvukove u potrazi za podmornicom sa 5 putnika nestalom u Sjevernom Atlantiku u obilasku olupine Titanika. Spasioci rade u trci sa vremenom jer čak i pod najboljim okolnostima plovilo bi moglo da ostane bez kiseonika do četvrtka ujutro. Pored grupe međunarodnih brodova i aviona, podvodni robot je počeo potragu u blizini olupine Titanika, a također se nastoji da se dopremi oprema za spašavanje do tog mjesta u slučaju da podmornica bude pronađena.
U Londonu je počela dvodnevna konferencija posvećena obnovi i oporavku Ukrajine. Britanski premijer Rishi Sunak najavio je kontinuiranu podršku i veliki paket pomoći za Ukrajinu, uključujući i 3 milijarde dolara dodatnih garancija za kredite Svjetske banke. Sunak je najavio i paket od 306 miliona dolara bilateralne pomoći, kao i proširenje britanskih investicija u Ukrajini, prenosi Reuters. Do 21. februara ove godine potrebe za obnovom već su dostigle 411 milijardi dolara. To je brojka bez presedana. Nažalost, ona još ne obuhvata mnoge gubitke, uključujući štetu nanesenu terorističkim napadima ruskih snaga na hidroelektranu Nova Kahovka. I premijer Dritan Abazović prisustvovao je konferenciji o obnovi Ukrajine u Londonu. U izjavi nakon susreta sa tamošnjim zvaničnicima ponovio je da je Crna Gora zemlja sa najvećim procentom ukrajinskih izbjeglica u Evropi. Još jednom dokazali privrženost spoljnoj politici Evropske unije, veliku kredibilnost kada je u pitanju partnerstvo u NATO i zaista mislim da i vlada, ali i svi građani Crne Gore na ovu činjenicu treba da budu ponosni. Naravno, vidjet ćemo kako možemo i sa biznis zajednicom našom da nastavimo da pomažemo, da budemo solidarni i da vidimo da pomognemo obnovu i prije nego što se završi rat za koji navijamo da se završi što prije. Regulisanje trgovine kriptovalutama je iskorak koji bi Crnoj Gori omogućio razvoj projekata zasnovanih na blockchain tehnologijama i privukao investitore. Kaže za Novu stručnjak za berzu i kriptovalute Rade Rakočević, komentarišući i najave Ministarstva financija da će pravno regulisati ovu oblast. Ekonomski analitičar Novak Svrkota smatra da bi benefiti bili brojni, da bismo imali razvoj zdravih biznisa, kao i dolazak kompanija koje bi donijele znanje i stručnjake iz te oblasti. Jelena Stanković. Zakonska regulativa u svakoj oblasti daje jasnoću, isto i sa kriptovalutama, kaže ekonomski analitičar Novak Svrkota, komentarišući najavu Ministarstva financija uvođenju zakonske regulative koja bi regulisala trgovinu kriptovalutama. Uvođenje reda u ovoj oblasti pozdravlja i berzanski stručnjak Rade Rakočević. Ono što možemo dotičemo da stvorimo jednu sredinu za tu novu industriju i da iskoristimo što je to jedna popularna sfera interesovanja i velikog broja građana, ne samo u Crnoj Gori, nego širom svijeta, da stvorimo jednu legislativu koja će biti kripto-friendly, a svakako da poštuje te smjernice koje se zovu Majka, koje je preporučila Evropska komisija. Mislim da je to nešto što sada bukvalno svaka ozbiljna ekonomija u svijetu želi da uradi. Prosto kriptovalute ne smije da se ignorišu, one imaju ogroman potencijal. Iz Ministarstva financija za Novu kažu da rade na kreiranju zakonskih rješenja koja bi bila usklađena sa evropskom regulativom koja se odnosi na tržište kriptoimovine. U Crnoj Gori trenutno ne postoji zakonska regulativa koja definiše pomenutu oblast, odnosno trgovinu kriptovalutama, a mogućnosti izrade takvih pravnih akata se razmatraju. Naime, u okviru Savjeta za financijsku stabilnost još u novembru 2022. godine formirana je radna grupa sa ciljem analize postojećih zakonskih modela u drugim državama i izrade nacionalnog pravnog akta koji se tiče oblasti digitalne imovine. Ova radna grupa na sistematičan pristup uz savjetodavnu podršku eksperata Svjetske banke sagledava uporednu praksu u oblasti uređenja digitalne imovine širom svijeta i radi na kreiranju nacionalnih rješenja koja će biti usklađena sa novom EU regulativom o uređenju tržišta kriptoimovine usvojenom u Evropskom parlamentu 20. maja ove godine. A donošenje zakonske regulative rezultirat će, kažu naši sagovornici, brojnim benefitima. Mislim da je to dobra stvar da je Crna Gora tu uspjela da napravi jedan iskorak. Taj iskorak bi trebao da omogući da se ne samo lokalni projekti, projekti iz Crne Gore razvijaju na toj blockchain tehnologiji i da koriste mogućnosti da se naprave možda i neke kriptomjenjačnice koje će koristiti ljudi iz cijelog svijeta, nego da privuče i druge investitore koji bi svoje projekte razvijali koristeći tu mogućnost. Mislim da je važno da taj zakon bude liberalan, da ne bude nešto što ograničava i isputava. Najveći značaj će biti upravo na podsticanju razvoja zdravih biznisa, dolaska kompanija, startupova koji će donijeti znanje i veliki broj kreativnih ljudi i stručnih iz te oblasti. Svrkota podsjeća i da u Crnoj Gori bio formiran direktorat za blockchain i kriptovalute koji je radio na izradi zakona u okviru Ministarstva financija, no da je isti ukinut.
Nezadovoljni zbog devastacije ribljeg fonda i nebrige nadležnih, sportski ribolovci okupili su se na rijeci Morači kako bi poslali poruku nadležnima da se gazdovanje nad ovom rijekom mora vratiti pod okrilje države. Upozoravaju i na zaustavljanje krivolova koji se u ljetnim mjesecima mjeri, kako kažu, tonama. Taj zahtjev će uputiti resornom ministarstvu, a ako se praksa narušavanja ribljeg fonda nastavi, radikalizovaće proteste. Priča Željke Mirković. Riblji fond na Morači godinama se urušava. Sportski ribolovci nemaju svoj mir dok love ribu, a ribe sve manje. Zato su se danas okupili da dignu glas za prirodu, za riblji fond. Ako se ne sačuva Morača, ako ne preduzme neko nešto, pa makar to bilo i privatno lovočuvarsko društvo ili država, mi smo u prilici došli da blokiramo i puteve i kanjone i sve da bi sačuvali, da uvatimo ručak ribe ili da ne uvatimo, ali da uživamo. Ovdje gravitira najveća pasanka koja je kod nas, to je glavatica. Evo ovdje ribolovci neka kažu kad zadnji put je uhvaćena ta glavatica. U Moraču nema ribe, da nema ovih pritoga gore, Moračkih, Sjevernice, Mrtvice, ona ovolika da se ne mrijesti, mi ne bismo imali jednu ribu ovdje. Je li ko vidio ribolčuvara ovdje? Ovdje to? Evo tri godine, nijedan. Nema nijednu. Nezadovoljni su, kako kažu, neradom ribočuvara, kao i skrštenim rukama nadležnih koji su zaboravili na Moraču. Znamo po imenima i prezimenama ko su krivolovci, puške, eksplozivi, mreže, struja itd. itd. Niko se na to ne okreće. Oni kao navodno dolaze da čuvaju Moraču oko 6 posle podne da uvate dijete ako peca na mušicu ina. Ali ih nema preko dana i noći kad se vataju krivolovci. Prvi zahtjev je da se gazdovanje Morače vrati u okvire države, opštine ili ministarstva poljoprivrede. Pored tog zahtjeva imaju i druge predloge za nadležne. Da se zatvore svi putevi prema Morači, da se to blokira, da ne mogu da dođu ni bageri, ni utovarivači, ni kamioni, ni ribolovci, nego sportski ribolovci i sportski. Da imamo kajake, da imamo prirodu, da uživamo u tome. Da se kupi par ovih kamera, nadzornih, 5-6 komada, i da jedan čovjek samo zna gdje će da ih postavi. Lako ćemo da dođemo do toga kad je prošao ronac, snimit će ga kamera, istoga sekunda će na telefon doći, opkoli se, uvati se, kad se uvati jedan, dvojica, svi će da odustanu. Ekološki aktivista Vuk Sajčić smatra da je neophodno napraviti akcioni plan za očuvanje ribljeg fonda na Morači. Taj akcioni plan smo i tu kampanju primijenili na Skadarskom jezeru, što je dalo značajne rezultate koji su vidni. Tako da mislim da moramo da krenemo i na tome dijelu Morače da pomognemo da se na teritoriji cijele Crne Gore krene očuvanje ribljeg fonda, jer verujte mi da je i na svakoj rijeci i na svakom skoro jezeru ugrožen riblji fond. Da ribe ima sve manje, poručuju ribolovci, jer danak nose oni koji u lovu vide zaradu, a ne uživanje. Konkretno za krivolovce ima tonama ljeti ubiju pomorače. Tonama je ubiju. O sportu će Uroš Radulović. Uroše, košarkašice s jutre protiv Francuske. Tako je, Jelena, pun je samopouzdanja naš tim. Fenomenalne crnogorske košarkašice spremaju se za istorijski duel četvrtfinala evropskog prvenstva, u kojem će izaći na crtu vicešampionu starog kontinenta Francuskoj. Selektorka Jelena Škerović apostrofira da će Francuskinje naići na super motivisanu Crnu Goru, željnu novog dokazivanja. Duel u Ljubljani igra se sutra od 18 sati. Pregazile su crnogorske košarkašice Italiju u osmini finala Eurobasketa, pa se iz Tel Aviva preselile u Ljubljanu među 8 najboljih selekcija starog kontinenta. Selektorka priznaje, prijatno je iznenađena. Da budem iskrena, vjerujući u sve što mi možemo da uradimo, jeste malo iznenađenje, pogotovo način na koji smo to uradili što se tiče grupne faze i utakmice protiv Italije. Međutim, ne zaustavljamo se, idemo i dalje. Tim Jelene Škerović sudarit će se u četvrtfinalu sa reprezentacijom koja je poražena u posljednjih 5 finala Eurobasketa, Francuskom. Recept kao i do sada je da mi igramo našu igru, da igramo, da dajemo 100% od sebe, da izgaramo za svaku loptu i da igramo agresivno u odbrani i onda da vidimo krajnji rezultat.
Crna Gora igra i za olimpijske kvalifikacije. Jedinu šansu do sada naša selekcija nesrećno je ispustila za plasman u Rio 2016. Sigurno to daje veliki motiv i za nas i za djevojke. Ono o čemu treba da mislimo, to je utakmica sa Francuskom. Da ne idemo dalje i da se skoncentrišemo za sutrašnju utakmicu i onda posle toga da vidimo šta će biti. Ali sigurno to stoji u našim glavama, međutim ne možemo da to pretvorimo, taj neki lijepi moment da pretvorimo u pritisak, u sopstveni pritisak, tako da koncentracija će da bude sutra za sutrašnju utakmicu, a onda dalje ćemo da vidimo šta je kako. Francuska je u dosadašnjem toku evropskog prvenstva pobjeđivala, ali daleko od toga da je briljirala. Stizali su do pobjeda njihovim stilom igre, to je baš jaka odbrana, visoka ekipa, gdje četiri igračice imaju preko 1,82 m, ali kao što sam rekao, mi smo skoncentrisani na nas trenutno i da vidimo da li mi možemo da odgovorimo njima sa našom agresivnom odbranom i kontrama i da mi nametamo taj naš stil igre, da jednostavno ne dozvolimo Francuskoj da se osjeća komotno i da misli da će to da bude šetnja sutrašnja utakmica. Crna Gora i Francuska igraju sutra od 18 sati. Neslavno je fudbalska reprezentacija okončala junski ciklus porazom 4-1 od Češke u prijateljskoj utakmici odigranoj pod Goricom. Kombinovani sastav hrabrih Sokola nije uspio da parira rivalu koji je od prvog minuta nametnuo svoj ritam i dominirao. Fantastičan pogodak Dritona Camaja, prvi udres u reprezentacije. Podsjetimo, u subotu je Crna Gora igrala 0-0 protiv Mađarske u trećem kolu kvalifikacija za evropsko prvenstvo. Mi generalno smo poznati kao neko ko nije fizički spreman. Igrali smo u 3 dana 2 utakmice i sreća, ovo je bila prijateljska utakmica i iskreno da kažem ne zabrinjavam. Želim samo da zaštitim naravno moju ekipu i selektora. Bilo je izmjena prinudnih 5, trebalo nam je 12. To sigurno nije za pohvalu, ali sigurno da nije tako lako ni voditi utakmicu. Bilo je igrača koji su se pokazali fino, bilo je ovih koji također moraju malo da daju više, ali sve u svemu, kažem, prijateljska je. Bitno je kad je trebalo, smo bili pravi protiv Mađarske, protiv Srbije također rezultat izostao, dobili smo Bugarsku, tako da mislim da treba da gledamo pozitivne stvari. A septembarski ciklus kvalifikacija za Euro bit će jako interesantan. Nakon sinoć odigrana 2 meča u našoj grupi G, Srbija je u razgradu u posljednjoj sekundi izvukla bod protiv Bugarske. Bilo je 1-1, Despodov je pogodio za domaćina, goste spasio Lazović. Mađarska je u Budimpešti opravdala ulogu favorita protiv Litvanije 2-0. 7. septembra u Kaunasu Litvanija Crna Gora, u Beogradu Srbija Mađarska. 3 dana kasnije naš tim dočekat će Bugarsku, a Litvanija Srbiju. Dakle, Mađarska i Srbija imaju po 7 bodova, Crna Gora 4, Bugarska 2, Litvanija bod. Odbojkašice Crne Gore otputovale su za Graz gdje će igrati finalni turnir CEV Srebrne lige. U subotu rival je Austrija. Fudbaleri budućnosti, ukoliko osvoje preliminarni turnir za Ligu šampiona na Islandu, a potom i eliminišu irski Shamrock, u drugom kolu kvalifikacija igraće protiv Kopenhagena u Ligi konferencija. Sutjeska prvo na Kosmos iz San Marina. Rival u drugom kolu je pobjednik duela Santa Coloma iz Andore ili Penibot iz Velsa. Arsenal na startu sa jermenskim Alaškertom. Potencijalni rival u drugom kolu je Debrecin. Sutra u 20 sati majstorica za šampiona ABA lige Partizan Crvena zvezda u Beogradskoj areni. Jelena, o sportu to je sve. Hvala Uroše. Da se još jednom podsjetimo najvažnijih vijesti. Bivši direktor uprave prihoda i carina Rade Milošević pušten da se brani sa slobode. Po izlasku iz zatvora poručio da je sve namještaljka bivših službenika AMB-a i carina. Nikšićko tužilaštvo formiralo predmet zbog sumnje da je predsjednik odbora direktora elektroprivrede Željezara Nikšić Marko Perunović zloupotrijebio službenu karticu na platformi za kockanje. Iz Nikšićke alternative očekuju da se proces završi do kraja. Zamjenik gradonačelnice Podgorice Danilo Šaranović saopštio da je situacija u gradskom preduzeću Čistoća teška i optužio bivšeg direktora Andriju Čađenovića da je uvećao dug 20 puta. U Londonu počela konferencija posvećena obnovi i oporavku Ukrajine. Predsjednica Evropske komisije ne sumnja da će se ta zemlja jednog dana pridružiti Uniji.
Zbog devastacije ribljeg fonda i nebrige države negoduju sportski ribolovci. Ako nadležni ne reaguju, najavljuju proteste. Sjutra sunčano i toplo do 35 stepeni. To je bilo sve u centralnom dnevniku. Ostanite uz Novu. Prijatno večer.